Kristijan Golubović i Adam Labunski vodili su razgovor u pubu i tom prilikom su iznijeti nepoznati detalji šta se dešavalo dok kamere nisu snimale. Naime, Golubović je bijesan objelodanio, kako se može čuti na snimku koji je osvanuo na društvenim mrežama, da je Miljan Vračević u naletu bijesa udario Adama pesnicom u nogu i zaprijetio mu da će gore proći nego sa Urošem Čertićem. Ono što ostaje misterija jeste šta je to prethodilo sukobu ova dva zadrugara, budući da dok su kamere na njima imaju sasvim korektan odnos. Kristijan je bio kivan i cijelo vrijeme naglas razmišljao šta ih to navodi da se iživljavaju na dečku kojim ništa loše nije uradio. Javnost je šokirana budući da nisu navikli na ovakvo Miljanovo ponašanje i traže hitne sankcije, a neki su saglasni da se momentalno diskvalifikuje budući da je svaki vid fizičkog nasilja strogo kažnjiv u realitiju. Ostaje nam da vidimo šta će se dalje dešavati i da li će Adam i Miljan porazgovarati o ovoj temi u toku dana.